Predsjednik predstavničkog doma Američkog kongresa republikanac Mike Johnson pozvao je američkog predsjednika Joea Bidena da podnese ostavku. Ako Joe Biden nije sposoban da se kandiduje za predsjednika, nije sposoban da služi kao predsjednik, mora odmah da podnese ostavku jer 5. novembra ne može doći dovoljno brzo, naveo je Johnson u saopštenju. Ocenio je da Kamala Harris neće biti ništa bolji kandidat od njega. Izgledi stranke sada nisu ništa bolji sa potpredsjednicom Kamalom Harris, koja je suglasnica katastrofalnih neuspjeha politike Bidenove administracije, poručuje Johnson, prenosi Guardian. Dodao je da je Harris kao druga u komandnom lancu bila saučesnik ne samo u uništavanju američkog suvereniteta, bezbednosti i prosperiteta, već i u najvećem političkom zataškavanju u istoriji Sjedinjenih Američkih Država. Ona je bolje od bilo koga znala za njegovu nesposobnost da služi, naglasio je Johnson. On je okarakterisao demokratsku stranku kao nedemokratsku, navodeći da je Biden svojim odustajanjem poništio glasove više od 14 miliona Amerikanaca koji su ga izabrali za kandidata demokrata za predsjednika. Biden se ranije danas povukao iz kampanje za reizbor na predsjedničkim izborima 5. novembra. Biden je u pismu na platformi X poručuje da veruje da je u najboljem interesu njegove stranke i države da se povuče i da se fokusira samo na ispunjavanje svoje dužnosti kao predsjednika do kraja mandata. Prenosi portal informer.rs.